Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici zadržali su četvoricu vozača koji su pod uticajem alkohola načinili prekršaj nasilnička vožnja i trojicu vozača koji su upravljali vozilima pod uticajem opojnih droga. Policija u Staroj Pazovi sankcionisala je 21-godišnjeg vozača Golfa koji je sa 2,14 promila alkohola izazvao saobraćajnu nezgodu u kojoj je jedna osoba zadobila lake telesne povrede. Protiv vozača biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Takođe u Staroj Pazovi patrola je zaustavila 41-godišnjaka koji je vozio Peugeot sa 2,14 promila alkohola u organizmu i 40-godišnjaka koji je upravljao Passatom pod uticajem metadona. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio je Vranje i najavio velika ulaganja u Pčinski okrug. Obišao je i ginekološko-akušersko odeljenje opšte bolnice u Vranju i nagovestio da će porodilište biti rekonstruisano do maja. Naglasio je da će isplata 500.000 dinara državne pomoći za rođenje prvog deteta početi najverovatnije od 1. maja. Biće nam potreban rebalans budžeta i to će ići od 1. maja. Videćemo da ova odluka retroaktivno važi od početka godine. Kada odluka ide u korist naroda, onda možete da je donesete retroaktivno, inače nemate pravo da ne kaznimo decu koja su rođena 1. marta ili 20. marta, rekao je Vučić. U čas prosvetitelju i osnivaču školstva u Srbiji, osnovna škola Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove je sinoć u pozorišnoj sali pripremila svečani program pod nazivom Pretprazničko veče. Na sceni je bilo oko 200 učenika jer svi vole da učestvuju u ovakvim svečanostima, a shodno njihovim afinitetima i talentu nastavnici raspoređuju uloge i obaveze. Nastavnica srpskog jezika Tanja Glišić je bila koordinator, a u pripremi su, kako je rekla, učestvovale njene kolege, nastavnici likovnog, muzičke kulture, fizičkog vaspitanja, tehničkog, kako bi se sve uklopilo u jednu celinu sa brojnim učesnicima, učenicima od 1. do 8. razreda. Program posvećen Svetom Savi nosio je poruku o potrebi obrazovanja i o tome koliko su učitelji bitni u odrastanju svakog čoveka, tako da je koncipiran sa željom da podsjeti na sve one koji su nastavili prosvetiteljski put koji je utabao Rastko Nemanjić. Mnogobrojne prisutne pozdravila je direktorka Zorica Jovičić, koja je takođe uručila nagrade najuspešnijim đacima na literarnom i književnom konkursu. Uoči velikog praznika i slave Svetog Save, članovi dnevnog boravka Moj kutak u gradu okupili su se u atmosferi radosti, pesme i međusobnog druženja kako bi proslavili ovaj veliki dan. Na inicijativu arhijerejskog namesništva Staropazovačkog, na čelu sa protojerejem Stavroforom Zoranom Jovićem i u saradnji sa Društvom za afirmaciju invalida Feniks, svim članovima uručeni su prigodni svetosavski paketići. Jelica Despot, predsednica Kluba za afirmaciju invalida Feniks, naglasila je važnost zajedničkog slavlja i podrške među članovima. Istakla je da ovakva okupljanja ne samo što pružaju radost trenutka, već i grade snažne veze među zajednicom. U narednih 7 dana litar evrodizela će koštati 198 dinara, dok će cena bezolovnog benzina biti 178 dinara po litru, saznaje RTS. U odnosu na cene prethodne nedelje i dizel i benzin poskupili su za 2 dinara. Kako EPS najavljuje, u subotu 27. januara od 9 do 12 časova u Staroj Pazovi struje neće imati stambeno-poslovna zgrada Svetosavska ulica od 13 do 15, zgrada opštine, poslovni tržni centar Svetosavska 9, zatim Limpek pizzerija, ulica Zmaj Jovina, kućni broj 3, kućni broj 2 do 8, zatim Svetosavska ulica od 22 do 34. U Vojki od 12 i 30 do 13 časova bez struje će biti ulica Cara Dušana od brojeva 111 i 104 do kraja ulice, potom Vojvođanska ulica, Solunska od brojeva 107 i 62 do kraja ulice, kao i ulica Drage Jovanovića.
Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca će sutra od 16 časova snagu odmeriti sa ekipom Crvene zvezde u Superligi Srbije. Ovaj meč igra se u Beogradu. Inače, Omladinac zauzima 9. mesto na tabeli, dok se njihov protivnik nalazi na 3. mestu. Muška selekcija odbojkaškog kluba Jedinstvo će prvog dana vikenda odigrati utakmicu u Požarevcu, također u Superligi, sa ekipom Mladog Radnika, a ova utakmica zakazana je za 19 časova. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove sastaju se na svom parketu u okviru 12. kola Super rukometne lige sa ekipom Najse iz Niša. Ovaj duel zakazan je za nedelju 28. januara od 18 časova, a ako Mladost dođe do trijumfa, vraća se ponovo na 4. mesto tabele. Podsjetimo, u prvom delu sezone i prvom susretu ove dve ekipe, Novopazovčanke su u Nišu savladale domaću ekipu sa 23-27. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca će se u 18. kolu druge muške lige Srbije sastati sa ekipom Stara u Novom Sadu. Ovaj duel igra se večeras od 19:30. Inače, Dunav je u prvom delu sezone savladao novosadsku ekipu sa 90-72, te je i u ovom meču Starobanovački klub favorit. Vreme sutra vetrovito sa jakim severozapadnim vetrom koji će dostizati i udare olujne jačine. Biće promenljivo u smenu sunčanih i oblačnih intervala. Mešovite padavine, kiša i sneg tokom dana očekuju se uglavnom na istoku Srbije, a uveče i tokom noći ponegde i u ostalim krajevima. Najniža jutarnja temperatura od -2 do -4, najviša dnevna od 6 do 10 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.